Kakvim putevima se voze građani Republike Srpske? Da li je izgradnja puteva i autoputeva dodatno opteretila stanje javnih financija i kakav značaj oni imaju za rast ekonomije? Koji kako kontroliše i održava postojeću putnu infrastrukturu? Ovo je tema dana, poštovani gledaoci. Broj telefona za vaše uključenje u program je 051-329-670. A ovoj temi govore gosti večerašnje emisije. U studiju su gospodin Nenad Nešić, direktor javnog preduzeća Putevi Republike Srpske. S nama je gospodin Dušan Topić, direktor autoputeva Republike Srpske, i gospodin Aleksandar Ljuboja, ekonomista. Gospodo, dobroveče. Hvala vam što ste gosti RTRS. Dobroveče. Gospodine Nešiću, kakvim putevima se voze građani Republike Srpske? Pa ja mogu da kažem da preduzeće na čijem se čelu nalazim, javno preduzeće Putevi Republike Srpske, upravlja sa putnom mrežom regionalnih i magistralnih puteva od 4.132 km. Smatram da su putevi na zadovoljavajućem nivou i mi se trudimo da podignemo kvalitet puteva u Republike Srpske. Dobro, zašto se za puteve u Bosni i Hercegovini kažu da su oni najopasniji u Evropi? Pa to je moguće nečija konstatacija, ali ja se ne bih složio s tim. Smatram da su putevi u Republici Srpskoj na nivou regionalnih puteva u regiji, tako da ne vidim da su ništa loši u odnosu na zemlje okruženja. Kakav je kvalitet lokalnih saobraćajnica širom Republike Srpske? Kakve su nam asfaltne mješavine i zbog čega se dešava to da imamo, čini se, kratak rok takvih saobraćajnica? Vidite, najveći dio puteva su rađeni prije rata, znači prije 1992. godine, tako o tome kakve su kvalitete, odnosno kakve su mješane, to je teško u ovom trenutku govoriti. Znači, trebalo se formirati neka komisija koja bi izašla na teren. I... Zar mi nemamo tu komisiju? Pa imamo mi tu komisiju, ali teško je sve te pute obići sada. Kvalitet asfalta, asfaltna mješavina u zemljama Evrope prije nego li bude upotrebljena prolazi laboratorijske kontrole. Da li je tako i kod nas? Pa vjerovatno tako. Znači, mi imamo standarde, u projektima postoje standardi i mi u skladu sa tim projektima radimo. Da li prolazi kontrole? Prolazi. Prolazi. Dobro. 051-329-670. Halo. Halo. Dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas. Gledalac iz Kneževa. Jel može? Slušamo vas. Treba i nam autoputevi, to nije problem. Pogotovo prema našoj matici, prema Srbiji. Međutim, moje konkretno pitanje je za gospodu studiju tu. Kad će se i da li će ikada za Kneževo se renovirati, jer se mi doslovce vozimo makadamom? Od Banja Luke prema Kneževu. Dobro, hvala lijepo. Linija 2. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Slušamo vas. Da li je put Trebinje, Ljubinje na zadovoljavajućem nivou i da li će se presući u toku ove godine? Dobro, hvala lijepo. Evo kratko, Trebinje, Ljubinje, Banja Luka, Kneževo. Kao što znate, mi trenutno radimo na putu Kotor, Varoš, Kneževo i sigurno ćemo tu dobiti modernu saobraćajnicu. Ja očekujem da će se završiti onaj u toku ove godine, 2018. Mi smo to počeli u 2017. A što se tiče samog puta Banja Luka, Kneževo, mi ćemo ove godine ući u rehabilitaciju toga puta. Dobro. Stručnjaci kažu da Bosna i Hercegovina bez dobre putne infrastrukture neće moći da privuče strane investicije i da razvija ekonomiju. Gospodine Ljuboja, vi ste ekonomista. Kakav značaj putevi i autoputevi imaju konkretno za cjelokupnu ekonomiju Republike Srpske? Pa ste, generalno i autoputeve, možemo da i puteve, i bilo koje infrastrukturne objekte, to je znači i željeznica, i avio saobraćaj, i gasna mreža, i optički kablovi, moramo posmatrati iz nekoliko uglova. Ali onaj ugao koji je nama sad najbitniji jeste da je autoput poluproizvod u svakom proizvodu i usluzi koji se na toj regiji gdje se proteže taj infrastrukturni objekat nalazi u svakom proizvodu i da on kao takav generiše ništa drugo do novu vrijednost kroz proizvodnju, a normalno i predstavlja jedan način kako privući stranog investitora da tu dođe i normalno omogućiti domaćem da bolje i efikasnije radi. Ono što je interesantno reći, sad ste spomenuli kako privući investitora. Investitori su jako dobro informisani. U nekoliko slučajeva imao sam priliku da vidim analize područja u Bosni i Hercegovini, konkretno na relaciji Banja Luka Gradišta, gdje je jedan od setova pitanja koji investitor popunjavao je bilo pristup autoputu, pristup željeznici,
pristup gasnoj mreži, elektromreži, vodovodu i kvalifikovao je sva ta pitanja kroz određene ocjene, pored pitanja iz ekonomije, posticaja, poreza i tako dalje. Znači, putna infrastruktura je nešto što omogućava kretanje ljudi i roba, samim tim omogućava da se na jeftin, efikasan način i ljudi i robe dovedu do određene tačke, gotovi proizvodi usmjere ka određenom tržištu i on je preduslov za bilo kakvu investiciju. Dobro, hvala, moraš malo ubrzavati priču. Halo, dobroveče. Halo. Halo, slušamo vas. Dobroveče. Htio sam da pitam za ove pristupne puteve od Laktaša do Dragovića. Mm-hmm. Ima je nadvožnja, sam nigde, 3-4 puta ima pristupne, nigde nema pristupnog puta. Dobro, linija 2, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Halo. Slušamo vas. Halo. Halo. Morate smanjiti vaš TV prijemnik. Mreža autoputeva Republike Srpske trenutno ima 80, jel tako, kilometara. Uskoro kad se završi ova dionica do Doboja, to će biti koliko? 105 kilometara. Koliko je Republika Srpska zadužena zbog gradnje autoputeva? Koliko je takvo održavanje skupo i po kakvim kamatama smo se zadužili? Pa ukupno do sada nivo zaduženja kod evropskih banaka prvenstveno je negdje oko 800 miliona evra. Što znači da, šta ste pitali? Pitali ste koliko su povoljnosti i kakvi su uslovi. Ne održavanje, prvo izgradnja. Autoputevi su građeni kreditnim sredstvima u početku evropskih banaka, Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj. I te dvije banke su informirane da pomažu razvoj zemalja u razvoju i zemalja u predpristupnoj fazi. Mm-hmm. Prema tome, samim tim, kamate na takve kredite i inače uslovi su najpovoljniji koji mi, pored Svjetske banke, danas možemo da dobijemo. Dobro, koliko Republika Srpska godišnje zaradi od autoputeva? Zarada je trenutno isključivo od naplate putarine i na godišnjem nivou, to je 2017. godine, bilo 8 miliona maraka. Dobro, 2013. godine za izgradnju naplatnih kućica u Glamočanima na putu Banja Luka Klašnice uložena 2,10 miliona maraka, je li tako? Za sve ove godine ničemu nisu koristile konkretno te kućice, nisu donijele ni jednu marku prihoda, a odnijele su dva života u 48 saobraćajnih nezgoda. Kod tih kućica tri osobe teško su povrijeđene, 11 lakše je povrijeđeno. Čije ovo propusti, da li će neko nekad odgovarati zbog toga? To je ta saobraćajnica u nadležnosti javnog preduzeća Putevi Republike Srpske, tako da je to možda pitanje za kolegu Nešić. Kao što znate, istražni organi su proveli istragu, zaključili su da nema krivične odgovornosti ljudi koji su naložili da se radi to. I mi smo sada u procesu uklanjanja tih kućica. Nadam se u skorom periodu da ćemo taj problem riješiti. Koliko će nas to koštati? Uklanjanje kućica će nas koštati oko 1 milion i po maraka. Je li to realna cijena? Pa to je realna cijena. To znači imamo projekat, imamo nadzorni organ koji vrši nadzor na radovima. Znači, glavni, to se radi u skladu sa projektom. Dobro, glavni republički saobraćajni inspektor naložio da se te kućice uklone najkasnije za 45 dana jer predstavljaju opasno mjesto. Mi smatramo da nalog glavnog republičkog inspektora nije u skladu sa zakonom. Uložili smo žalbu drugostepenom organu. U ovom slučaju to je Ministarstvo saobraćaja i veza, pa ćemo vidjeti šta će reći. Na što se žalite konkretno? Žalimo se na to da mi ne možemo ukloniti na osnovu naloga. Mi moramo sprovesti javnu nabavku, a kad će se javna nabavka završiti, to nije do nas. To nije do vas. Dobro, 051-329-670. Halo, dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas. Zove mi Život Negonje. Zanima me ovaj regionalni put Klupe Ukrina od Sikata asfaltirati Šnjegotine za Teslića. Nemoguće ići s njime. Dobro, hvala lijepo. Linija 2. Halo, dobroveče. Dobroveče. Slušamo vas. Pozdravljam vaše goste. Imam jedno pitanje za gospodina Nešića, pošto on potiče iz naših krajeva. Da li može nešto učiniti? Mi imamo jedno groblje na Trebiću gdje imamo jedno 500 metara, ne može se prići ni pješke. A imamo 12 poginulih boraca sahranjeno u tom mjestu. Naša opština Stari grad, istočni Stari grad je vrlo siromašna. Da li nešto može učiniti na tom, po tom pitanju? Hvala lijepo. Može odgovor. Kao što znate, javno preduzeće upravlja magistralnim regionalnim putevima, ali evo, gledalac nek mene nazove, ja ću probati kroz neke druge načine, odnosno da vidim kako mogu pomoći da se to radi. Gospodine Nešiću, gdje se putevi Republike Srpske nalaze na evropskoj karti Evrope? Po statistikama, listama? Pa. Gdje smo?
Pa, na početku, na kraju, u sredini? Pa ja mislim da smo mi konkretno u sredini nekoj. Da, nismo baš. Prema globalnom indeksu o konkurentnosti Svjetskog ekonomskog foruma iz 2014. godine, to je posljednji podatak koji sam pronašao, od zemalja regije najlošiji putevi su u Srbiji, a odmah iza nje slijedi i Bosna i Hercegovina. Bolje puteve od BiH imaju Zimbabve, zatim Zambija, Etiopija. Zbog čega se, evo, Bosna i Hercegovina nalazi na dnu te ljestvice? Da li ovo znači da stalno negdje griješimo ili u startu nedovoljno ulažemo? Pa sve zavisi ko je pravio tu ljestvicu. Mm-hmm. Znači, ja nisam bio u Zimbabve, nisam bio u Etiopiji, ne znam da li ste vi bili. Svjetski tako... ekonomski forum je objavio to 2014. godine. Ja mislim da je nama, mi svuda pratimo Srbiju. Pa ako smo bolji od Srbije, ja mislim da je to dobro. Dobro, ako se poredimo sa Srbijom, kad smo već kod Srbije i Hrvatskom, Bosni i Hercegovini ima daleko manje kilometara autoputa. Na osnovu akciza za gorivo, Bosna i Hercegovina, evo konkretno podatak, u posljednjih 10 godina prikupila nekoliko milijardi evra. Gdje je taj novac, odnosno gdje su ti kilometri autoputa, gospodine? Odlično pitanje i hvala vam na pitanju, da damo odgovor na nekakve zablude koje su bile aktuelne kad je bila velika diskusija uopšte o usvajanju zakona o akcizama. Reći da je prikupljeno 8 milijardi, čak se govorilo i 15 milijardi po osnovu akciza za izgradnju autoputeva, jednostavno nije tačno. Jer je to sabiranje jabuka i krušaka. Dobro, šta je tačno onda? Taj iznos akciza, to su vjerovatno prikupljene akcize po svim osnovama. A ono što je prikupljeno namjenski za izgradnju autoputeva u Bosni i Hercegovini, to je malo iznad jedne milijarde konvertibilnih maraka. Od toga za Republiku Srpsku po koeficijentu preraspodijeli 39%, znači 402 miliona. I to je cifra koja se u onim diskusijama potvrdila kao tačna, jer je se pojavila ista cifra u 4 izvora. U našim finansijskim izvještajima bio je taj izvještaj da je to i nivo prikupljenih akciza za izgradnju autoputeva. U izvještajima Uprave za indirektno oporezivanje, Ministarstva financija i trezora Bosne i Hercegovine i Ministarstva financija Republike Srpske. I što najvažnije, sva ta sredstva prikupljena su potrošena namjenski za izgradnju autoputeva. Dobro, hvala za sada. Pozivi. Halo, dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas. Pozdrav za vas i vaše goste. Hvala. Samo jedno pitanje. Konkretno, baš interesantno. Alo? Slušamo vas, postavite pitanje. Da li je moguće, prije 10 godina krenuti autoput ovdje za Hrvatsku, na Savskom mostu, hoće li ikad taj Savski most biti pisao da 2011. završava? Hoće li ikad neko prijeći preko tog Savskog mosta i kada, ako je moguće to znati? Dobro, hvala lijepo. Linija 2. Halo, dobro večer. Halo. Halo. Linija 2 je pukla i dalje 051-329-67-0 je otvorena. Evo možete odgovoriti na pitanje. Da, most na Savi predugo traju pripreme, odnosno čekanje Hrvatske da se uključi. To je međudržavni projekat. Mi smo s naše strane davnih dana obezbijedili građevinsku dozvolu, znači ispunili sve uslove. Čekamo na Hrvatsku i to je, nažalost, posljedica, trebam reći, i politike i odnosa Zagreba i Sarajeva, a mi smo kao kolateralna šteta tu. Međutim, nakon čitavog ovog vremena, nadamo se, i takav je zadnji dogovor, da ćemo u martu, aprilu, mjesecu imati pripremljenu tendersku dokumentaciju nakon što i Hrvatska izda građevinsku dozvolu, da ćemo raspisati tender i da ćemo u toku ove godine izabrati izvođača i početi sa radovima. Dobro. Gospodine Ljuboja, po kojem modelu bi bilo najbolje graditi puteve i autoputeve u Republici Srpskoj? Pazite, generalno, koji model u pitanju, to možda i nije toliko bitno koliko je bitno da se autoputevi, sva infrastruktura pravi u skladu sa strategijama i politikama razvoja industrije. Znači, koji ćemo model odabrati? Svakako moramo voditi računa o tome da nacionalno bogatstvo koristimo na najbolji mogući način i da to radimo racionalno. Znači, upravljanje putevima, imate više modela, imate koncesije, imate kada je vlasništvo samog entiteta ili države, kada je mješovito vlasništvo. Uglavnom, efikasno zavisi od broja korisnika, načina korištenja i održavanja samih puteva. Znači, nije dovoljno napraviti jedan autoput ili put, već dovoljno morate ga i održavati, a morate ga i unapređivati. Dobro, a kažete da je ključna ta strategija. Gospodine Nešiću, da li ste uradili strategiju? Koliko je Republici Srpskoj potrebno novca, evo konkretno za kvalitetno održavanje puteva na godišnjem nivou? Pa vidite nešto, mi sad raspolažemo sa nekih 60 miliona godišnje na održavanje puteva. To je sasvim nedovoljno za našu putnu mrežu, sa obzirom da se ona nalazi prilično na nezadovoljajućem stanju, odnosno kako mi htjeli, nije u tom stanju. I smatram da bi to trebalo
povećati. Mi svaki put se obraćamo i ministarstvu saobraćaja i veza sa zahtjevom za povećanje tih sredstava. Dobro, da li je realno za očekivati da će doći do tog povećanja? Pa sad na osnovu ovih akcija mi očekujemo određena sredstva koja ćemo uložiti u rehabilitaciju postojećih putnih sredstava. Da li je sad jedna konvertibilna marka više uložena recimo u izgradnju putne infrastrukture, jest jednako jedna marka manje kasnije na to održavanje? Pa vjerovatno da jeste. Dobro, 051-329-670, halo. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Slušamo vas. Može li samo da postavim pitanje, mislim da podavim pitanje od prethodnog gledalca za put Trebinje-Ljubinje, nije odgovoreno, samo to. Trebinje-Ljubinje, dobro, odgovorit ćemo. Linija 2, halo, dobro večer. Iz Njegotina klupe nije odgovoreno. Halo. Halo, iz Njegotina klupe nije odgovoreno. Hvala lijepo. Evo možete, molim vas, kratko. Što se tiče Trebinja-Ljubinja, mi smo u prethodnih godina vršili rehabilitaciju dijela toga puta i sigurno ćemo nastaviti i ovoj godini. Nadam se da ćemo završiti do kraja. E sad, ako mi u startu uradimo nešto što nije dovoljno kvalitetno, konkretno govorimo o putnoj infrastrukturi, poslije stalno to krpimo i popravljamo, da li na kraju kad se podvuče crta dođemo do zaključka da je trebalo u startu uložiti više novca da kasnije se ne bi mnogo novca izdvajalo upravo za popravke puteva? Pa vidite, mi radimo pute na osnovu projekta. Dobro. U projektu je jasno definisano šta treba raditi, jasno je određena standardizacija, određena kakav materijal ide. Znači. Dobro, imamo li mi dobar nadzor i da li se domaćinski upravlja autoputevima u Republici Srpskoj? Naravno, putevi su nešto jednostavnija priča od mreže postojećih puteva koji su mnogo stariji i koji su pogotovo nakon rata doživjeli prekategorizaciju i tadašnji regionalni i lokalni putevi su postali magistralni putevi sa mnogo većim opterećenjem. Mm-hmm. I to je nemoguće na pravi način rehabilitovati bez velikog novca. Mm-hmm. Autoputevi su mnogo lakša priča, nove saobraćajnice koje moraju biti i najkvalitetnije i najsavremenije. Mm-hmm. I postavili ste malo prije pitanje asfaltnih slojeva. Mm-hmm. Posebno bih naglasio kvalitet asfaltnog završnog habajućeg sloja na koji mi obraćamo pažnju. Znači, to je tehnologija najsavremenija koja se primjenjuje u svijetu, takozvani SMA asfalt, koji svojim karakteristikama s jedne strane obezbjeđuje veoma visoku bezbjednost saobraćaja na autoputu jer se koristi krupno zrno eruptivnog porijekla, a s druge strane ima hemijske dodatke, aditive koje obezbjeđuju elastičnost, dugotrajnost i funkcionalnost. Gospodine Topiću, koliko politička nestabilnost generalno u Bosni i Hercegovini, ili da kažem komplikovana politička situacija u Bosni i Hercegovini, utiče upravo na izgradnju autoputeva i u Republici Srpskoj? Razmislite odgovor, imamo poziv. Halo, dobroveče. Halo. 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 Dobroveče, slušamo vas. Zato što je interesnije da nam govori za održavanje puteva, mostova, objekata na saobraćajnicu. Hvala lijepo, linija 2. I to je posljednji poziv za večeras. Halo, dobro večer. Dobro večer. Slušamo vas. Loša je linija ova 2, nažalost moramo je prekinuti. Pokušajte ponovo kasnije. Koliko politička nestabilnost utiče na izgradnju autoputa? Nažalost, politička situacija u Bosni i Hercegovini je najveći problem i najveća smetnja za nove projekte i za nove investicije. Namjerno kažem u Bosni i Hercegovini, jer upravo ta struktura Bosne i Hercegovine, politička situacija, politički odnosi između Republike Srpske i BiH nivoa, je nešto što nam nedostaje, što stvara nesigurnost kod investitora koji dolaze i mi smo redovno do sada dolazili u kontaktima s investitorima, dovedemo pregovore i priču, malte ne do kraja. Mm-hmm. Ali kad dođemo do preraspodjele rizika, kad se pojavi pitanje političkog rizika i činjenice da mi ne možemo najobičniju potvrdu, dokument da obezbijedimo sa nivoa BiH ili Savjeta ministara, onda to sigurno veoma, veoma utiče na loš naš pregovarački položaj. Gospodine Ljubaja, koliko onda politika šteti upravo ekonomiji? Pazite, generalno, evo ovo što moj prethodnik rekao, nestabilnost politička, znači nema transparentnosti, ulagač ne zna šta može da očekuje i samim tim mijenja destinaciju ulaganja za neke koje su sigurnije. Mi smo to svjedoci toga, vrlo često smo imali takvu jednu situaciju na relaciji Republika Srpska-Srbija.
Nažalost, vrlo često i zbog infrastrukturnih, i zbog ovih, a najčešće ovih političkih pitanja, investitori su se okretali prema Srbiji. Dobro, molim vas samo da odgovorite na pitanje Šnjegotina Krupa, taj put. Sigurno ćemo ga uraditi. Kada? U ovoj godini. U ovoj godini. Kakvim putevima ćemo se voziti za, evo, recimo, 10 godina? Ja se nadam najboljim u regionu. Kad je riječ o autoputevima? Pa, sad ćemo, ove godine ćemo imati 105 km za 10 godina, ja mislim čitava mreža od 400 km. Dobro. Gospodo, mnogo vam hvala što ste govorili za RTL.